Ove godine i privatna predškolska ustanova Čarolija moći će da primi 120 mališana, čiji će boravak u obdaništu subvencionisati grad Čačak i to je treća predškolska ustanova u kojoj se troškovi boravka deteta finansiraju iz budžeta grada, a čiji osnivač, drugopravno ili fizičko lice, odlučili su gradski većnici. Imaćemo ukupno 4260 mališana u obuhvatu u dve predškolske ustanove, čiji osnivač grad Čačak i tri od nedavno čiji osnivač drugopravno lice, 1080 dakle mališana u privatnim vrtićima i ostali broj mališana u našim državnim vrtićima. Većnici su doneli i pravilnik o kriterijumima za ostvarivanje prava na finansijsku pomoć za vantelesnu oplodnju u 2021. godini, a za te namene iz gradske kase izdvojeno je 10 miliona dinara. 300.000 dinara je maksimalni iznos za par. Prošle godine su imali 26 korisnika. Naravno, u toku godine, ako bude neophodno, i taj iznos ćemo povećati, zavisi, ali ovaj iznos je sasvim dovoljan bio. U prethodnoj godini ono što grad Čačak čini jeste da su obuhvati mnogo veći nego što je to čak i Republika propisala, dakle, bez obzira na starost žene, naravno i za domaće i u stranim ustanovama. Takođe, ono što je važno da se i sekundarni takozvani sterilitet, bez obzira da li par ima prvo dete koje je biomedicinski potpomognutom oplodnjom rođeno ili prirodnim putem, dakle i to grad Čačak takođe finansira. Na današnjem zasedanju gradskog veća prvih šest tačaka odnosilo se na usvajanje planova i programa čačanskih ustanova kulture, a usvojeni su i kolektivni ugovori za dva javna preduzeća, Parking Servis i javno komunalno preduzeće za grejanje Čačak, kao i mogućnost kreditnog zaduženja ovog preduzeća kod poslovnih banaka u iznosu od 108 miliona dinara. Već 4,5 godine, ako ste pratili, mi smo veoma loše osobine kreditnog zaduženja, odnosno nisu to bila kreditnog zaduženja, već su plaćale kamate Srbija gasu za energente. Dakle, uzimamo energente, onda ne plaćamo u rokovima i onda je tu kamata bila 12,5% Srbija gasu. Mi smo pre 4,5 godine seli, videli da je matematički, naravno ekonomski, mnogo prihvatljivije da uđemo u komercijalno zaduživanje i da plaćamo novcem Srbija gasu energente. Naravno, mi smo smanjili cenu gasa, odnosno cenu grejanja, kao što znate, prve mesec dana, za naše korisnike, zato što i cena energenta pala, a mi imamo kreditno zaduženje kod komercijalnih banaka negde oko 1,27. To je 10 puta povoljnije. Na gradskom veću opredeljeno je i 14 miliona za udruženja, a stalna budžetska rezerva od 3 miliona dinara usmerena je za borbu protiv širenja koronavirusa. Gradonačelnik je naveo da je obrazovana i stručna komisija u oblasti sporta koja će davati predloge za finansiranje i sufinansiranje klubova i sportskih aktivnosti, kao i rešenje o pokretanju postupka poveravanja obavljanja javnog linijskog prevoza putnika u gradskom i prigradskom saobraćaju na teritoriji grada Čačka. Što se tiče komisije za javni linijski prevoz, veoma je važno, nama u maju mesecu ove godine ističe aktivan ugovor sa aktivnim i dosadašnjim prevoznikom, autoprevozom iz Čačka. Imamo dve mogućnosti. Jedna mogućnost je da osnovimo naše javno preduzeće, javno komunalno preduzeće za linijski prevoz, što je ogroman trošak, zaista je nabavka vozila, autobusa koji su izuzetno skupi, naravno i zaposlenje radnika. I druga opcija je javno privatno partnerstvo ili koncesija. Mi smo napravili radni tim gde su stručni ljudi, pravnici, ekonomisti, naravno i saobraćeni inženjeri koji će dati pre svega uraditi studiju isplativosti, studiju izvodivosti da vidimo koliko će to danas košta od maja meseca sve nas. Na današnjem dnevnom redu našlo se 27 tačaka.